mažoretke, klovnovi, trombonjeri, maske, karnevali, internacionalne večeri, bazar, trpeze, fešte, riba, vino, priganice, koncerti, maskenbar, izložbe, predstave, sportska takmičenja. Hronika 51. praznika Mimoze. Pred nama je još jedno izdanje Hronike praznika Mimoze. Mjere koje je uvelo Ministarstvo zdravlja Crne Gore, ali i zemalja u okruženju u cilju sprječavanja širenja koronavirusa, uticale su i na nove izmjene programa 51. praznika Mimoze. Kako su obavijestili iz javne ustanove kulture Herceg Fest, otkazan je koncert Željka Joksimovića, koji je trebalo da bude održan u subotu 14. marta. Spaljivanje karnevala bit će održano u petak 13. marta, a nekako je najavljeno u subotu. Promijenjena je i lokacija, tako da će povorka gradske muzike, mažoretki, trombonjera i maškara krenuti u 18 sati od dvorane Park, a krivac za sve naše nedaće u prošloj godini bit će spaljen na trgu Nikole Đurkovića. Manifestacija Noćna Spenza u okviru Dana Beograda na prazniku Mimoze je otkazana. Planirane gastrovečeri bit će održane 12. i 13. marta u gradskoj kafani. Uz specijalitete, atmosferu kultnog mjesta zabave, skadarlije, oživjet će ovoga puta Vesna Ilić i Biljana Petković, koje su pripremile bogat repertoar starogradskih pjesama. Uz pratnju skadarlijskog orkestra. Za bogat meni zadužen je i ove godine restoran Tri šešira, a cijena večere je 15 eura. U okviru 51. praznika Mimoze u nedjelju od 12 časova bit će održana treća trka Karića, Karotrc 2020. Na trci od nekadašnjeg rudnika do škvera najavljeno je učešće oko 130 takmičara iz Crne Gore i regiona. Ovogodišnju 51. feštu obilježili su i neki novi sadržaj. Prvi put u okviru praznika Mimoze nastupili su hrvatski kantautor Ibrica Jusić i srpski folk pjevač Aco Pejović. Na ovogodišnjem prazniku prvi put je održan i koncert tribute bendova na trgu Nikole Đurkovića. Ove godine održan je i drugi donatorski maskenbal na kojem su prikupljena sredstva za postavljanje mobilijara na igralištu u Igalu za djecu sa posebnim potrebama. Održana su dva maskenbala za odrasle i jedan dječji, kao i tradicionalna riblja večera. Ipak, ovogodišnja fešta ostaće upamćena po otkazivanju značajnijeg broja događaja u završnoj sedmici zbog širenja koronavirusa u regionu. Bilo bi to sve u današnjoj hronici i sjutra smo sa vama od 19 časova.